Poštovani gledaoci, dobrodošli na kanal Srpski inat. Za parlamentarnu skupštinu NATO-a, koja je nedavno u status pridruženog člana unapredila skupštinu takozvanog Kosova, pripremljen je i izveštaj koji pokazuje kakve su namere Severnoatlantske alijanse prema Srbiji. Odnosno, kako bi želela da se obruši na nju i kada je u pitanju Kosova i Metohija, ali i kada je reč o Republici Srpskoj. Pod nazivom Zapadni Balkan, novi bezbednosni izazovi na pragu NATO-a, izveštaj je sastavio engleski lord Mark Lancaster i u njemu praktično predlaže ograničavanje postojećih ovlašćenja Republici Srpskoj do neprepoznatljivosti, a daje i nove ideje kada je reč o saradnji takozvanog Kosova i NATO-a. Što se tiče Srbije, njoj je namenjen odgovarajući pritisak, rečeno u stilu engleskih lordova. U tački 78 izveštaja navodi se da na prvom mestu NATO saveznici, Evropska unija i njihovi partneri moraju da nastave da vrše odgovarajući pritisak na Beograd i Prištinu, da odblokiraju dijalog, a sve u cilju normalizacije odnosa. Kako se ne traži u Prištini da prizna Beograd, već obrnuto zarad normalizacije odnosa, jasno je kome je pritisak NATO i partnera namenjen. NATO saveznici moraju da učine više u regionu, naročito na Kosovu i Bosni i Hercegovini. Šire govoreći, to uključuje veće angažovanje sa partnerima sa Zapadnog Balkana u NATO institucijama, inicijativama i misijama, piše u izveštaju u jednoj od završnih tački. To podrazumeva novi pristup zajedničkim vežbama i obuci, sugeriše Lord Lancaster i predlaže za Bosnu i Hercegovinu ukrajinski model koji primenjuje britanska vojska koja trenutno radi sa ukrajinskim vojnicima. To nije jedina inovativna ideja ovog izveštaja. Dve zaslužuju posebnu pažnju. Jedna se odnosi na pritisak koji Evropska unija, Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države treba da izvrše na Bosnu i Hercegovinu kako bi izvršila suštinske konstitutivne reforme. Posebne izazove u tom smislu predstavlja politička centralizacija, razvijanje izvan modela konstitutivnih naroda i smanjivanje prava na veto uključenih strana. Kao potporu za tvrdnju o prevaziđenosti modela tri konstitutivna naroda, izveštaj se, tačka 13, poziva na presudu Evropskog suda za ljudska prava. Radi se o slučaju Sejdić-Finci protiv Bosne i Hercegovine, u kojem je presuđen u korist ovog Roma i Jevrejina, koji su se žalili ustrojenjem predsjedništva Bosne i Hercegovine, narušeno demokratsko pravo da budu birani u ovo telo. U dokumentu NATO-a tako su neobično otvoreno i direktno data uputstva za korišćenje Bosne i Hercegovine i razvlašćivanje Republike Srpske upakovano u birokratski jezik izveštaja, a opet tako nedvosmislena da liče na ono što se nekad u Bosni zvalo Svilen Gajtan. Može se pretpostaviti da pod centralizacijom podrazumeva utapanje Republike Srpske u Bosnu i Hercegovinu i njeno nestajanje, kao što bi srpska strana isparila iz prevaziđenog modela tri konstitutivna naroda, a uz ruku bi im bilo izbijeno i pravo veta kao poslednja linija odbrane sopstvenih interesa. Povod za takve pretpostavke ne daju ni teoriju o britanskim zaverama, ni animozitet Srba prema NATO-u koji ga je bombardovao s obe strane Drine, već ono što piše u samom izveštaju. Ali, na drugom mestu, u tački 26 i 28 jasno je navedeno da je Republika Srpska kamen spoticanja za NATO integracije Bosne i Hercegovine. Glavna prepreka za usvajanje akcijnog plana za članstvo bilo je protivljenje rukovodstva Republike Srpske da učestvuje u ovom programu, navodi Lord Lancaster. A zatim dodaje i da su iz Komisije za saradnju sa NATO-om povučeni srpski predstavnici. Iako se ne kaže direktno, da se naslutiti da u slučaju neposlušnosti Republike Srpske treba da bude spreman i odgovor. Engleski lord poziva u izveštaju da se misiji EUFOR u Bosni i Hercegovini obezbede neophodna sredstva i budžet kao sredstvo za suprotstavljanje opasnim trendovima u zemlji da se razbije posle ratni dogovor. Od tog dogovora, kao što se vidi iz izveštaja, jača je sudska presuda Sejdić-Finci na koji se autor poziva kada traži konstitutivne reforme u Bosni i Hercegovini. Druga inovativna ideja ovog izveštaja odnosi se na takozvano Kosovo i njegove oružane snage. Posebno poglavlje bavi se kosovskim bezbednosnim snagama KBS, još jednom institucijom
koja kao ni razdruživanje konstitutivnih naroda nije bila predviđena potpisanim međunarodnim sporazumima. Konstatuje se da u 2018. godine Kosovo povećava ulaganju KBS, da su se modernizovali neodređenom količinom dronova Bajraktar, kupljenih od Turske i protiv tenkovskim raketama Javelin, čiju je prodaju odobrila američka vlada. U sljedećoj tački 39 nabrajaju se međunarodne misije i vojne vežbe u kojima su učestvovale KBS, uglavnom sa američkom i britanskom vojskom. Podsjeća se i na glasanje Skupštine tzv. Kosova iz 2018. godine da u narednoj deceniji KBS transformiše u oružane snage Kosova. Zatim na protivljenje Srbije takvom potezu, jer je u neskladu sa međunarodnim sporazumima i odgovor generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga i tadašnje ambasadorke Britanije pri Ujedinjenim nacijama Karen Pierce da je na Kosovu da odluči o tome. Kad smo utvrdili osnovne postavke oko oružanih snaga Kosova, poput Srbija se protivi njihovom osnivanju, mi ne, sledi konkretan predlog. Saveznici se pozivaju da razmotre članstvo tzv. Kosova u NATO programu Partnerstva za mir, što će omogućiti bolju platformu za saradnju, kako se navodi u tački 80 izveštaja. Ovo je nova ideja i prvi put se otvoreno predlaže pristupanje tzv. Kosova Partnerstvu za mir, programu u kojem Srbija već učestvuje. Možda bi baš iz tog razloga Srbija trebalo da razmisli da li joj je mesto u istom programu u kojem je i tzv. Kosovo. Pominju se neizbežno i strani uticaj koji treba suzbiti kad je u pitanju Zapadni Balkan. Vrlo konkretno se izdvaja Kina, a naravno tu i Rusija. Kada je u pitanju NATO, strateško takmičenje se odvija širom planete, ali to što se ono odvija na pragu alijanse na Zapadnom Balkanu je od posebnog značaja, naglašava se u izveštaju. A onda se odmah u sljedećoj rečenici pominju Rusija i Kina, za koje se navodi da imaju široke veze sa regionom, ali da je Kina najveći takmac. Naglašava se da bi Evropska unija trebalo više da se ekonomski angažuje u regionu kako bi se suprotstavila uticaju Kine. Valjda da bi Evropska unija znala čemu ekonomski treba da parira. U izveštaju se beleži da je Kina investirala na Zapadnom Balkanu 32 milijarde evra između 2009. i 2022. godine. Ali i da je postala najveći pojedinačni investitor u Srbiji sa ulaganjem od 1,4 milijarde evra u 2022. godini. Naglašava se da postoji saradnja u vojnoj industriji kada su u pitanju Srbije i Kina, odnosno da je Kina postala najveći snabdevač oružjem i vojnom opremom naše zemlje. U izveštaju Lorda Lancastera neizostavno je svoje mesto pronašla i Rusija, za koje se navodi da je njen glavni uticaj na Zapadnom Balkanu, politički, tačka 63. Konstatuje se da su odnosi Moskve i Beograda posebno prijateljski, a da su još čvršće veze Rusije i Srpske. Navodi se da se Rusija dosadno protivi nezavisnosti Kosova, dok je Dodik, kako se ističe, evropski lider koji najviše puta bio u Moskvi od početka sukoba u Ukrajini. Što je veoma neobično onima koji pišu izveštaje u kojima savjetuju normalizaciju odnosa Beograda i Prištine kroz odgovarajući pritisak, a za Republiku Srpsku predlažu samo ukidanje kroz konstitutivne reforme.